Prvo državno prvenstvo Srbije u streličarstvu u organizaciji Novosadskog streličarskog kluba NS 2002 okupilo je takmičare iz 9 klubova u Srbiji. Gađa se olimpijskim, kompaund i golim lukom i to olimpijska runda u kategorijama od pionira do seniora i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Po prvi put na takmičenju učestvuju i invalidi, a na turniru se takmiče i reprezentativci kojima je ovo poslednji turnir pred prvenstvo Evrope u Atini. Učestvuje 61 takmičar, među kojima imamo 2 invalida koji su prvi put uzeli učešće u streličarstvu na jednom turniru. Ovo je samo državno prvenstvo, znači onaj ko osvoji ovo dobije titulu državnog prvaka. Sad u septembru, sredinom septembra ima evropsko prvenstvo u Atini, ali međutim tu već postoji reprezentacija koja je u pripremama, a ovo im je finalni turnir pred to evropsko prvenstvo. Streličarstvo je u našoj zemlji bilo dosta razvijeno do početka 90. godina prošlog veka, ali je tada zbog opšte besparice zapalo u krizu. Ponovno oživljavanje ovog sporta počelo je tek u poslednjih nekoliko godina.